Ti govornik na komemorativnom skupu. Ispred porodice Šaulić govori Goran Jovanović. Ostavili ono što je Šaban za života radio. Najprije bih da vam se svima zahvalim što ste ovde danas. Kao što ste bili u svim ovim godinama prethodnim u dobru, tako ste i danas kada ga poslednji put ispraćamo. Poslednji ispraćaj će biti od 15 sati na Novom groblju. Šaban će biti sahranjen u aleji zaslužnih građana, a porodica će saučešće primati od 14 sati. Ovde saučešće neće biti izjavljivano, te stoga ko želi, moja dužnost je da vas pozovem da dođete tamo. A sada nemojte mi zameriti, ja bih par reči podelio sa svojim prijateljem. Nema više našeg Šabana. Ova rečenica, koja se poput oblaka bola nadvila nad Balkan te tužne nedelje ujutru, koja je otela dah iz grudi svima koji su imali priliku da budu dodirnuti božanskim darom koji si posedovao, dragi moj prijatelju, i dalje zvuči kao košmar. Iz koga ćemo se svakog trenutka probuditi, jer kako ti uopšte možeš otići? Kako, kad su pesme koje si iznedrio tokom pola veka života s muzikom već odavno besmrtne? Kako, kada si svojim osmehom, jednostavnošću i dobrotom već ušao u srca miliona ljudi, pa ne može deo srca tek tako da nestane? Kako i zašto? Pitanja su koja lebde na usnama ljudi širom sveta. Svih onih koji su ikada čuli za tebe, voleli, patili, veselili se i tugovali uz tvoj glas. Prazninu koju si za sobom ostavio nikada i niko ne može i neće popuniti. Pre svega prazninu u životima tvojih najmilijih, tvoje Gordane koju si toliko voleo, tvoje dece Sanele, Ilde i Mihajla, tvojih unuka Luke, Une i Eme, tvojih zetova Snahe, kumova, prijatelja. Njima ostaje za utehu ponos koji su iza života osjećali, ponos porodice što će pokolenja koja dolaze moći da kažu da su potomci jednog velikana Šabana Šaulića. Ponos svih ostalih što si bio deo njihovih života. Ostaju im uspomene na sve lepe trenutke, na svu pažnju i ljubav koju si im darivao, nesebično, a nenametljivo, onako kako si samo ti umeo. I ostaju pesme. Pesme u koje si utkao svoju tananu dušu, široku kao Dunav koji si toliko voleo. Pesme koje više niko sa toliko srca neće otpevati. Horu anđela sada se pridružio najlepši glas. Ja želim da verujem da ti sada negde tamo sediš sa zabačenim štapom i pevužiš najlepše melodije, baš kao što si i ovde radio. Lijepi dan je moj djetinstva, malo hleba... Još kao dečak najviše sam voleo dve stvari, muziku i fudbal. Igrao sam više nego dobro, ali pesma je ipak pobedila. Nisam imao neke velike ambicije, znam samo da sam mnogo voleo da pevam i da su ljudi voljeli da me slušaju. A imao sam i sreće da zavole mnoge moje pesme.